Evropska nedelja testiranja na HIV i hepatitise obeležava se već četvrti put u periodu od 18. do 25. novembra. Cilj ove inicijative je da se kroz komunikaciju o dobrobitima testiranja na HIV i virusne hepatitise B i C omogući da što više osoba sazna svoj HIV, HBV ili HCV status u ranom stadijumu infekcije. Pod ovogodišnjim sloganom Testiraj, leči, spreči bit će organizovane brojne udružene akcije zdravstvenih radnika i saradnika iz civilnog sektora. Cilj akcije je podizanje svesti kod što većeg broja ljudi o rizicima za inficiranje i dobrobiti testiranja i razumevanje da postoji uspješno lečenje te da zato treba da znaju svoj HIV ili hepatitis status. Evropsku nedelju testiranja na HIV i hepatitise koordinira HIV u Evropi, panevropska inicijativa osnovana u Briselu 2007. godine. Ona u osnovi predstavlja platformu za razmenu iskustava i aktivnosti u cilju unapređenja ranog dijagnostikovanja i blagovremenog tretmana i nege osoba inficiranih HIV-om širom Evrope. U sklopu ovogodišnje Evropske nedelje testiranja pod nacionalnim sloganom Testiranje je u modi, testiraj se na HIV, Institut za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut u saradnji sa mrežom instituta i Zavoda za javno zdravlje, Zavodom za zaštitu zdravlja studenata u Beogradu, u studentskim centrima i udruženjima aktivnim na polju prevencije HIV-a i zaštite osoba koje žive sa HIV-om, uz podršku farmaceutske kuće GlaxoSmithKline organizuje i koordinira akciju dobrovoljnog, poverljivog, anonimnog i besplatnog savjetovanja i testiranja na HIV za sve zainteresovane studente u studentskim domovima, na pojedinim fakultetima i visokim školama.